Zbog krize opada broj učesnika igara na sreću. Prema podacima Udruženja priređivača igara, obim poslovanja u sportskim kladionicama manji je i do 30%. I državna lutrija beleži blagi pad prometa. Ipak, prema evidenciji Uprave za igre na sreću, samo od naknada od tih igara država je 2011. prikupila više od 4,5 milijarde dinara. Najveći dobitak od 4,8 miliona evra izvučen je u martu 2010. baš u vreme krize. Međutim, i državna lutrija koja posluje s dobitkom beleži blagi pad prometa. Ipak, bez obzira na malu verovatnoć, u prošle godine imali smo 7 dobitnika milionskih premija, a ove čak 2. U jednoj od kompanija članica našeg udruženja maksimalan dobitak na sportskom klađenju iznosi 1 milion dinara. Međutim, pitanje je ko je spreman da uloži 500.000 dinara na kvotu 1:2 i da dobije taj iznos. Mnogo je velika neizvjesnost za takvo ulaganje. Zato su i gro uplata u tom nivou od 20 do 180 dinara. Na odluku o igranju nagradnih igara neizvestan dobitak ipak nema uticaj. Igre me nikad nisam imala sreće. ne verujem da ću da dobijem. Od 6 sati, 5,5 sati je matematika i statistika. Liste su pola sata. I koliko se vama isplati ako smijem da pitam? Pa smete da pitate, ali vam neću odgovoriti. Kako su nam rekli zaposleni u kladionicama, ima onih koji često dobijaju manje svote. Retki su igrači koji ulažu više novca i koji ozbiljno planiraju svoje tikete. Gleda se tradicija, međusobni znači, skorovi, onda forma ekipa koji igraju zadnjih par utakmica. Mada je većinom sreće upite, da budemo iskreni. Matematičari upozoravaju da i najbolja kombinatorika može da padne u 16-tercu. I u najjednostavnijim igrama poput ruleta matematički zakoni rade protiv igrača. Tri nedelje uzastopce izvučena jedinica na lotovu. A igrači obično kažu, neću da igram, jedinicu izvučenu u prošlom kolu. Neću da igram sve parne brojeve, neću da igram ili samo neparne brojeve, neću da igram četiri uzastopna broja. To su ta skraćenja o kojima oni govore, o sistemima, po znacima navoda, što je besmislica, obična. Da li vi dobijate sa verovatnoćom 1 sa 15 miliona ili 1 sa 14 miliona 990? To je zaista smešno svakom matematičaru. Najveći dobitak od 4,8 miliona evra izvučen je u martu 2010. godine, baš u vreme krize. Međutim, i državna lutrija koja posluje s dobitkom beleži blagi pad prometa. Bez obzira na malu verovatnoć, u prošle godine imali smo 7 dobitnika milionskih premija, a ove čak 2. Dok jedni spas za kućni budžet traže u igrama na sreću, drugi prelaze granicu, ne bi li uštedili. Kupovina u okruženju ponovo je praksa u regionu. Otkako su u Evropskoj uniji, Rumunima se isplati da kupuju u Srbiji, a prosječnom srpskom potrošaču sa severa zemlje da ode do Segedina, ali i u Bijeljinu, gde treba ići samo u veću kupovinu,